U organizaciji Sportskog saveza opštine Žitište u sredu je u sportskoj sali osnovne škole Sveti Sava održano 11. po redu sportsko nadmetanje učenika svih osnovnih škola Žitištanske opštine pod nazivom Trojkom protiv droge. I u toku ove godine, po tradiciji, Sportski savez opštine Žitište organizovao je sportsku manifestaciju Koračaj smelo bez poroka. Nakon što su u većini osnovnih škola na teritoriji opštine održana predavanja u vezi sa problematikom bolesti i zavisnosti, 24. novembra u fiskulturnoj sali osnovne škole Sveti Sava u Žitištu organizovan je i sportski deo takmičenja u ubacivanju trojki. Ranijih godina na takmičenju je učestvovalo mnogo više učenica i učenika, međutim, usled nedostatka finansijskih sredstava odlučeno je da u završnom delu učestvuju po jedna devojčica i jedan dečak iz svakog odeljenja, svakog razreda i svih osnovnih škola. Radi se o đacima od 5. do 8. razreda. Ove godine učestvovalo ih je 88. Kao i svake godine, u cilju popularizacije sporta, gosti na manifestaciji. Ove godine karatisti. Da vas podsjetimo, karate reprezentacija Srbije je aktualni svetski šampion, a juniori karate kluba Zrenjanin osvajači duple krune, pobednici u šampionatu i osvajači kupa države. Sa njima Simo Salapura, bivši radnik Sportskog saveza, sada trener u karate klubu Zrenjanin i nacionalni trener ženskih selekcija Republike Srbije.